tips be, ženo be, tips, debili, znaš kao imaju mnogo pare, ovo ono bacaju po kola, debili, ovo, znaš kao kući, pa onako ona ređa pare, pa kao, znaš, oni imaju mnogo pare, a u stvari, bate, nema burek da kupi, bate, kupi burek, ali nema za jogurt. Tips be, brapo, tips be, brate, znaš kao, oni ti kažu, plati nam 200 evra i ti mu platiš 200 evra i oni ti kao jave, znaš kao, si ti dobio sad 2000 evra, a u stvari ti nisi dobio ništa, znaš, e, i onda ti oni kažu, Sada ti pošaljemo ovi 2000 evra, ti moraš, brate, da nam pošalješ još 200 evra kao za proviziju za to što ti mora uplatimo, razumeš, brapo, debili, be. E, i ništa i tu, brate, ono loše se, brate, debili, znaš, prate i uplaćuju, be, da, be. Ma užas, be, brapo. Specijalni Familija Tips za pratite, vate, sutra dojeva iz X u Šamari. Da gledate malo kako bacam pare po kolabu. dobro jutro svima, sem onima koji uplaćaju tips.